Na pragu smo opet jednog velikog jubileja, tipičnog za naš čivijaš, 50 godina od prve zabranjene čivijade i ove godine tradicionalno raspisan je konkurs i ove godine birat ćemo najbolju kratku satiričnu priču, najbolji aforizam i najbolju karikaturu. Konkurs je otvoren do 31. augusta. Za sve zainteresovane informacije mogu pronaći na našoj Facebook stranici kao i na našem sajtu. Tako da koristim ovu priliku da pozovem sve one koji se bave humorom i satirom da se priključe čivijadi i da pošalju svoje radove.